Regionalna trgovina Falconet u Stračincu i u Bednji nudi kompletan program građevinskog materijala renomiranih brendova. Željezo, betone, opekarske izolacijske materijale, rezanu građu, pokrove, suhu gradnju, unutarnje žbuke i boje za zidove, fasadne sustave te materijale za uređenje okoliša. U ponudi Falconeta je kompletan program renomirane tvrtke Wienerberger. Wienerberger ima rješenja za zidne sustave, krovne sustave i fasadu, a novost u ponudi su Tondah krovni prozori. Falconet potražite na dvije lokacije, u Stračincu Varaždinska 199 i u Bednji, Trg Svete Marije 9A, ili nazovite 042 734 562. Falconet, gradimo dom zajedno.